Povodom obeležavanja 29. godišnjice Centralnog odreda Specijalne policije Republike Srpske u Zvorniku je osveštana spomen ploča stradalim pripadnicima ovog odreda. Za 12 poginulih pripadnika Centralnog odreda Specijalne policije Republike Srpske u Zvorniku je ispred prostorija Policijske uprave Zvornik osveštana spomen ploča. Spomen ploču je u ime MUP-a Republike Srpske otkrio ministar Dragan Lukač. Naša obaveza i naš dug prema njima je bio da je ovdje u Zvorniku, odredu gdje su oni bili, da obilježimo njihovo postojanje ovdje za vrijeme dok su se borili za Republiku Srpsku. Na kraju su i među njima neki od prvih ljudi koji su dali svoje živote za Republiku Srpsku. Mi danas ispunjavamo našu obavezu, naš dug prema njima i ovo znači da ćemo se uvijek sjećati naših poginulih junaka, da ih nikad nećemo zaboraviti. Ovo je način da se sačuva sjećanje na stradale pripadnike odreda, poručio je Željko Janković, član odreda i predsjednik Udruženja pripadnika Centralnog odreda Specijalne brigade Policije MUP-a Republike Srpske. Pripadnici Centralnog odreda su uglavnom bivši specijalci MUP-a Bosne i Hercegovine koji se 4. aprila 1992. podijelili i rekli ne MUP-u Bosne i Hercegovine, da bi posle toga bili na ratištima, na Sarajevskom ratištu, pa kasnije Zvorničkom. Na osveštanju spomen ploče vijence su položili predstavnici MUP-a, nekadašnji članovi odreda i porodice poginulih boraca ovog odreda.